Kako još nije objavljen spisak zaslužnih građana kojima je glavni grad dodijelio stanove u periodu od 2005. do 2010. godine, gradonačelnik Miomir Mogoša kaže da je za dodjelu bila zadužena posebna komisija, te da tada nije bilo propisano zakonom da se objavljuju imena. Za svaku stambenu jedinicu je odbornicima u glavnom gradu saopšteno ulica, broj ulaza, sprat, broj stana i površina stambene jedinice. Znači, rekli smo, izvolite, potražite. Ja sam rekao što se mene tiče, postoje komisije, nema potrebe saopštavaju nas. Sada, kad nam zakon to kaže, za tu komisiju sve je apsolutno transparentno. Gradonačelnik je kazao i da mu je žao što nema pravo da sam dodijeli stan nekome, te da glavni grad ima još kapaciteta za rješavanje stambenih pitanja, kako zaslužnih rukovodilaca, tako i onih koji su u stanju socijalne potrebe. Gradonačelnik je kazao i da ugovor o izgradnji luksuznog hotela Bolići sa italijanskim investitorom još nije raskinut, iako je hotel odavno trebalo da bude izgrađen. Čeka se da italijanski partner nađe novog investitora ili da pregovori sa arapskim ili kineskim kompanijama urode plodom. Mi smo s njima u intenzivnoj prepisci i u zahtjevu preko naših advokatskih kancelarija međunarodnih da koliko se ne nađe investitor sa njihove strane da mi želimo da raskinemo ugovor sa njima i želimo da to uradimo na miran način. Dok se ne pronađe investitor, najpoznatija rupa u gradu neće se zatrpavati i za gradonačelnika je to mjesto obezbijeđeno po propisima. Komentarišući nedavni incident u kojem su dvojica mladića sletjela automobilom u rupu nesuđenog hotela, Mogoša je istakao da je ograda bila pravilno postavljena, ali da to mjesto, kako je rekao, nije rezervisano za autopiste. Pa gdje ima na svijetu ovakvog nekulturnog divljačkog ponašanja vozača u saobraćaju kao što ima u Podgorici u Crnoj Gori? Malo ćete gdje na planeti Zemlji zabilježiti i na drugim kontinentima. Na pitanje da li je Skupština glavnog grada donijela odluku o sprovođenju ankete Evidentiramo, rješavamo, u kojoj se između ostalo kod građana prikupljaju podaci o imovini i socioekonomskom statusu, Mogoša kaže da je donijeta na kolegijumu gradonačelnika, te da je sprovođenje ankete u skladu sa zakonom. Gradonačelnik saziva svoj kolegijum, verifikuju se zaključci i oni se sprovode. Prema tome, te optužbe da to radimo zbog izbora i da sve ovo radimo zbog izbora smo raspršili. Gradonačelnik nije htio da odgovori na pitanje da li će se ponovo kandidovati za tu funkciju na lokalnim izborima koji će biti održani na proljeće naredne godine.